Vlada Republike Srpske kontinuirano ulaže u zdravstveni sektor, osigurava unapređenje zdravstvene zaštite i usluga. O tome svjedući nekoliko započetih projekata, između ostalih modernizacija bolnica u Foči izvorniku, nova bolnica u Doboju te izgradnja bolnice u Trebinju, rekao je ministar zdravlja i socijalne zaštite Alen Šeranić. Modernizacija bolnica u Srpskoj je veoma značajna za pacijente, ali i za radnike koji će od sada moći raditi u mnogo boljim uslovima, rekao je ministar Šeranić Šeranić, gostujući u jutarnjem programu radiotelevizije Republike Srpske. Svakako cilj Ministarstva zdravlja je nešto što ja nekako ponavljam kao mantru uvijek, a to je standardizacija usluga u oblasti zdravstvene zaštite, da pokušamo u svim područjima Republike Srpske koliko je gotovo moguće da standardizujemo uslugu i standardizujemo rad zdravstvenih radnika, a zato vam kako trebaju adekvatan prostor i adekvatna oprema. Naravno, to prati razvoj samih kapaciteta, znanja i vještina samih zaposlenih, Tako da u svrhu toga smo i krenuli sa reorganizacijom prostornih kapaciteta prije svega i opreme u smislu cijelog bolničkog sektora. I kao što vidite, to traje niz, niz godina. Stvari svakako i prethodnih vlada koje su radile na tome i ove vlade svakako i sve je to na inicijativu predsjednika Dodika koji je sa svojim prvim mandatom u vladi Republike Srpske 2006. godine upravo započeo tu svu reorganizaciju i kontinuirano evo, pratimo taj tok i sistemski radimo u okviru samih ustanova. Ministar je napomenuo i da se u Srpskoj pravi mreža angiosala kako bi se u svakom trenutku adekvatno djelovalo u slučaju srčanog zastoja. Dodao je i da su urgentni blokovi odvojeni od bolničkog dijela, čime se podiže kvalitet rada u zdravstvenim ustanovama. Šerani čističe da je u fokusu ministarstva i razvoj palijativne njege u bolnici na Vesinje i Gradiška, koje jedine u Srpskoj imaju ove odjele. Njihovim proširenjem koje je u planu bi se osigurala kvalitetna palijativna njega u jugoistočnom i i severozapadnom dijelu Republike Srpske, rekao je Šeranić. Najavio je uskoro i završetak modernizacije bolnica u Foči i Zvorniku. Zahvaljujem se zdravstvenim radnicima ovih bolnica koji u otežanim uslovima rada pružaju usluge pacijentima. Takođe nemjerljiv doprinos dali su i druge ustanove koje su pomogle u preseljenju bolnice u Doboju. Sada je u tim bolnicama potpuno drugačija organizacija rada, ističe ministar.